U Tesliću 2500 domaćinstava nestrpljivo iščekuje pitku vodu. U ljetnim mjesecima je nemaju. I brojna sela nemaju asfalt. S manjkom od 400.000 eura u budžetu teško će Teslić dobiti oboje. Važno je jedno i drugo, ali gledamo šta je prioritet. U korist izgradnje postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda i fabrike pitke vode odustaće ne samo od asfaltiranja lokalnih puteva, već i svih drugih projekata koji su prethodno dobili podršku Skupštine. Mi još uvijek servisiramo sve naše obaveze kao lokalna zajednica. I plate budžetskim korisnicima, i sve što se odnosi za zajedničku komunalnu potrošnju, na projekte koji su, a ima ih mnogo, koji su u toku, ali pitanje je samo do kada to možemo izdržati. Ukupan budžet općine Teslić iznosi 15 miliona eura. Polovina se zasniva na prilivu od PDV-a. Zbog ekonomske situacije u entitetu dobit će milioni po manje. Sad je velika bitka ko će vam dati kredit. Mađari kao nešto neće, bili obećali pa neće, zato što oni imaju svoje probleme. MMF neće, onda pominju sad Kineze. A Kina ili svaka normalna zemlja koja ima mogućnost da kreditira nerazvijene uglavnom zemlje, ima svoje uslove. Veliku kamatu ili čak i neke druge stvari, hipoteke različitih vrsta gdje dovodite u pitanje i svoju teritoriju, a ne samo i bogatstva prirodna, a ne samo ovaj taj projekat koji se radi. Zbog prekomjernog zaduživanja vlasti Republike Srpske tokom prethodnih godina, općine i gradovi u tom BH entitetu ove će godine dobiti 15 miliona eura manje prihoda od Uprave za indirektno oporezivanje BiH. Zbog toga će, osim Teslića, na rebalans budžeta biti primorane i druge lokalne zajednice. Dug Republike Srpske je udvostručen u odnosu na 2006. a 400.000 stanovnika je manje, upozorava opozicija. Evo, ulazimo u maj mjesec, a da se kasi sa jednom ili dvije tranše iz budžeta prema, evo, konkretno budžetskom korisniku koji se zove politička stranka. A ima ih još mnogo. Entitetski predsjednik tvrdnje o finansijskim problemima naziva lažima i tvrdi da entitet ekonomski od svog postojanja nije bio jači. Iduće godine ta dospijeća su duplo manja nego ove godine, duplo manja. Tako da u tom pogledu to je jedan dinamički proces koji ima svoje amplitude i kreće se tako kreće. Ali Republika nije ugrožena i Republika će uspjeti da isfinansira sve svoje obaveze na kraju godine i to će se veoma jasno vidjeti. Ekonomski analitičar Zoran Pavlović situaciju smatra ozbiljnom, ali ne u mjeri u kojoj je vidi opozicija. Situacija je takva da će se uvijek naći neki izvor finansiranja koji će biti možda skuplji. Na kraju krajeva Republika Srpska je donijela u okviru plana zaduživanja odluku da će međunarodni kreditorima plaćati 6,5% kamate. To je dosta visoka kamata za obveznice i to je nešto što uvijek može biti privlačno za financijere. Tako da, dokle god postoji kakav takav kreditni bonitet Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine, dotle će biti i financijera. Iz Ministarstva financija Republike Srpske nismo dobili odgovore na postavljena pitanja u vezi s dugovanjima, kao i planovima o njihovom vraćanju. Nadina Malić-Begović, Al Jazeera.